Najubjedljivija pobjeda u dosadašnjem toku sezone protiv Jedinstva u prošlom kolu je arhivirana. Aktuelni šampion i lider na tabeli nakon 10 odigranih rundi Sutjeska putuju u Berane sa ciljem da protiv Jezera osvoji 3 boda. Zadatak neće biti ni malo lak, kako u vidu imamo činjenicu da rival nosi epitet najprijatnijeg iznenađenja dosadašnjeg toka šampionata, ali Sutjeska cilja maksimalan plijen, poručuje strateg Nenad Brnović. Jedna čvrsta i agresivna ekipa koja u svakom trenutku zna šta hoće. Posebno su dobri u ofanzivnim prekidima i transformacijama po osvojenoj lopti i to im je najjače oružje. Kao što si rekao, pobjedili smo i dva puta, ali jako teško gostovanje po nas, ali mogu da kažem da iz kola u kola igramo sve bolje i bolje i sve ćemo uraditi da napravimo i nastavimo s pozitivnim rezultatima. Širok roster predstavlja prednost u odnosu na rivale, pa se izostanci standardnih prvotimaca Grivića i Strikovića nisu osjetili, ističe Brnović. Dobra stvar je što u trenucima kad imamo problema sa povredama, proradili su neki igrači koji smo dugo čekali. Vjerujem da će i na ovom gostovanju opravdati očekivanje i pokazati svoje pravo lice. Marko Vučić, koji je sa 4 asistencije zablistao u prošlom kolu, smatra da Sutjeska ima kvalitet neophodan za nova 3 boda, ali da se trijumf mora zaslužiti na terenu. Sigurno da nas očekuje jedna veoma teška utakmica, ipak puni smo samopouzdanja iz prethodnog kola protiv ekipe Jedinstva, što nam je sigurno ulilo mnogo samopouzdanja. Ipak znamo kako igra ekipa Jezera, igrali smo već sa njima 2 puta i znamo da neće biti lako, pogotovo i skupa utakmica, vidjeli ste da nije bilo ni malo lako. Mi smo njih skautirali i sigurno da znamo koje su njihove mane i vrline i kao što sam rekao, 2 puta smo već igrali sa njima i 2 ekipe se dobro znaju i mi ćemo dati naš maksimum i nadam se da pobjeda neće izostati. Meč na gradskom stadionu u Beranama na programu u nedjelju od 17 sati, a Sutjeskina ekspedicija na put kreće dan ranije.